IMDb Watchlist vam daje opciju spremanja naziva filmova koje želite pogledati u vaš popis filmova. Da biste aktivirali ovu opciju, morate imati IMDb korisnički račun, kojeg ćete napraviti klikom na gumb Register. Prije ove opcije, filmove koje smo htjeli pogledati morali smo pamtiti ili stavljati u bookmarks, koji bi se nakon nekog vremena ubrzo napunio i bio nepregledan. Ovako, filmove koje želimo pogledati stavljamo u svoj popis klikom na Add to Watchlist. Zatim odemo u naš popis filmova, gdje ćemo vidjeti listu filmova koje želimo pogledati. Najbolja stvar od svega je što filmove možemo poredati po datumu izlaska, nazivu, IMDb ratingu i ostalo. Na ovaj način nećete zaboraviti filmove koje želite pogledati, popis će biti na sigurnom, a što je najbolje, biti će pregledan.